Gost Tuzle danas. Prema jučerašnjem izvještaju koordinacionog tijela za praćenje pandemije COVID-19 istaknuto je da su aktivnosti promocije imunizacije stanovništva na mjestima masovnog okupljanja, a koje su provedene u tržnim centrima u Tuzli, Živinicama i Gračanici, rezultirale značajnijim odzivom stanovništva na vakcinaciju. Navedene aktivnosti su i doprinijele da je procenat vakcinisanih osoba u našem kantonu porastao za 31%. Još jednom je upućen apel građanima da se vakcinišu i time preveniraju oboljevanje ili teške simptome COVID-19. Upravo o tome u narednim minutama razgovaramo sa našom gošćom, to je doktorica medicine Đana Atlić iz Doma zdravlja Tuzla. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla i veliko hvala na pozivu za gostovanje. Evo, moje prvo pitanje bi zapravo bilo kako protiče proces vakcinacije na punktovima Doma zdravlja u Tuzli. Jeste li generalno zadovoljni? U Domu zdravlja Tuzla vakcinacija je počela od marta mjeseca ove godine i od tada se desio veliki napredak. Jer kao što znamo, na početku smo bili ograničeni brojem vakcina i zbog toga smo bili primorani da određene kategorije primarno vakcinišemo, pa su to prvo bili pacijenti iznad 75 godina starosne dobi, zdravstveni radnici, prioritetne skupine, ali evo danas je dostupan dovoljan broj vakcina i samim tim dostupan je svim građanima kako Tuzle, tako i širi. U Domu zdravlja Tuzla mi vakcinišemo na 7 dostupnih punktova koji su raspoređeni širom grada, tako da su dostupni svim građanima. 2 punkta nalaze se u Domu zdravlja Tuzla i oni rade od 8 do 21 sat. Ostalih 5 u ambulanti Mikrostanica, ambulanti Slavinovići, Husino, Bukinje i Solina. Oni rade do 15 sati. Naravno, u Domu zdravlja Tuzla punkt radi i subotom do 15 sati također. Na svakom od punktova nalazi se ljekar koji će izvršiti pregled pacijenata i u odnosu na njihove dijagnoze koje imaju ili nemaju, preporučiti koja vakcina bi bila najbolja za njihovo zdravstveno stanje. Svakako. Evo, koju trenutno imate vrste vakcina na raspolaganju za prvu dozu, ali evo i za revakcinaciju? Trenutno za prvu dozu dajemo vakcine Pfizer, Moderna i Sinopharm, a za revakcinaciju su dostupne ove 3 nabrojane vakcine i AstraZeneca. Da. Moram da vas pitam, evo, kako je po vama protekao proces vakcinacije za vikend u Big One City centru. Evo, prema ovom izvještaju što sam malo čas kazala, zadovoljni su da vjerovatno je zaista odziv bio možda iznenađujuće dobar. Jeste. Vi ste bili na terenu. Jesam, ja bila sam. Kakve su vaša zapravo impresije i generalno zanima me posebno koje su to starosne skupine bile na vakcinaciji? Jeste, ovaj vikend, subotu i nedjelju, radili smo u jednom od naših najvećih tržnih centara vakcinaciju od 8 do 19 sati. Moram priznati kada smo dobili ponudu da se radi ta masovna vakcinacija u Bingo City centru, bila sam na početku malo skeptična, ali vjerujte da sam se vrlo, vrlo pozitivno iznenadila. Prvenstveno zato što veliki broj mladih ljudi je bio. Znači, do nekih 30-35 godina neki su došli sa namjerom da se vakcinišu i to ne samo iz Tuzli, znači, nego iz okolnih gradova, a neki su onako usput šetali, jel, vidjeli punkt za vakcinaciju, došli, informisali se i usput su i primili vakcinu. Da. Dakle, definitivno je to bilo iznenađenje. Šta mislite, zašto ih je tu, da tako kažem, privukla atmosfera, da tako kažem, za vakcinaciju, obzirom da evo vi u Domu zdravlja ste na raspolaganju svaki dan? Jesmo. Pitala sam ih jer je i mene zanimalo. Za ta 2 dana mi smo vakcinisali otprilike oko 600 pacijenata, mm-hmm. što je jako dobra brojka. Da, da. I obično su odgovarali kao nemaju taj pritisak zdravstvene ustanove, malo je opuštenija atmosfera. Jeste. I moram napomenuti da smo ta 2 dana davali isključivo prve doze, jer nam je cilj primarno vakcinisati što veći broj građana prvom i drugom dozom, da bi
Naravno. Mogu stvoriti taj neki kolektivni imunitet. Ali evo sada informacija za sve te ljude koji su i primili tu svoju prvu dozu. Šta je sa drugom dozom kada dođe vrijeme? Da li onda će ići ipak u domove zdravlja gdje im je, jeli, gdje žive, ili mogu doći u dom zdravlja Tuzla? Mi smo njima to objasnili. U domu zdravlja bi trebali, kod nas svakako su dobrodošli da prime drugu dozu na nekom od punktova kojim je najbliži, jel, mjesto stanovanja. Da. Da li možda ima u planu nešto slično da opet organizuje? Ako bude, ja vjerujem da hoće, jer je ispostavilo se da je jako dobro bilo, mi ćemo se vrlo rado odazvati tome. Ono što također zanima naše građane, pogotovo one koji su već primili svoje prve dvije doze vakcina i da im je ističite neki period, što kažu svi, od 6 mjeseci, jeste kada će moći primiti treću dozu i kome se ona preporučuje, ko su prioriteti. Jednostavno, puno je tu nekih informacija i nejasnoća. Pa evo, šta je ono što vam vi možete iz prve ruke reći kada je u pitanju treća doza zapravo za građane u Tuzli? Ja bih prvo spomenula da smo mi do sada u Tuzli vakcinisali nekih 60.500 pacijenata ukupno. Od toga otprilike 32.500 prvom dozom, a nešto manje je oko 27.500 drugom dozom. Od prije par dana počeli smo davati treću dozu. Evo, do sada, zaključno sa jučerašnjim danom, bilo je nekih 400 pacijenata, što je opet jako dobra brojka, obzirom da je to kratak period od kada smo krenuli. Preporuke sa federalnog nivoa jesu da se treća doza daje pacijentima kojima je prošlo 6 mjeseci od druge doze vakcine koju su primili. I preporučuje se da to budu prvenstveno zdravstveni radnici i radnici zaposleni u zdravstvenom sektoru, pacijenti sa nekim težim dijagnozama, sa hronicitetima, njegovatelji koji njeguju starija lica, osobe koje rade u javnom sektoru, tipa policijskih djelatnika, prosvjetnih radnika, trgovinskih radnika i tako dalje, ali je dostupno i za ostale građane. Htjela sam još da vas pitam, da li ima neko pravilo u zavisnosti od koju smo prvu dozu vakcine primili, to je prvu i drugu, i sada treća doza koja se daje? Preporuka je da se da ista vakcina, ali nije greška i moguće je davati kao treću dozu neku drugu vrstu vakcine. Ja ću napomenuti još, isto prema preporukama sa federalnog nivoa, počeli smo vakcinisati i djecu od 12 godina. Budući da trenutna epidemiološka situacija u našem gradu nije dobra, obzirom da ima dosta pozitivnih pacijenata koji su oboljeli od COVID-19, i ono što je poražavajuće jeste da su ti pacijenti najčešće nevakcinisani. Naravno, postoji određeni broj pacijenata koji su vakcinisani, ali su dobili simptome COVID-a, ali mogu sigurno garantovati da su to vrlo, vrlo blagi simptomi, skoro neznatni. I ono što nas razlikuje od, recimo, prethodnog talasa pandemije COVID-19, jeste što ove godine imamo dosta, dosta veliki broj zaražene djece. I iz tog razloga, hvala Bogu, počeli smo davati vakcine djeci starijoj od 12 godina. Naravno, uz prisustvo jednog ili oba roditelja i njihov pristanak. Da. Recite mi, kada ste već spomenuli djecu, to je zaista informacija koju nismo imali. Koja doza se daje vakcine za djecu? Gdje roditelji mogu dovesti djecu? Evo, sve neke preporuke vezano zapravo za roditelje kada su u pitanju. Mogu dovesti na svaki od punktova. Preporuke su da se daje vakcina Pfizer sad prvobitno je da se daje djeci sa određenim težim dijagnozama i djeci koja su sklona, ako dobiju COVID-19, da imaju neku tešku kliničku sliku, ali naravno dostupno je za ostalu djecu. Da. Moram još nešto da vas pitam. U medijima stalno možemo čuti treća doza vakcine i takozvana booster doza. Zapravo, koja je razlika između ta dva pojma? To vam je ovako. Prva i druga doza su one doze koje se primaju da bi se stvorio taj neki imunitet, a ta treća ili booster doza u stvari jeste dodatna doza kojom mi pojačavamo ta antitijela koja su naravno prethodno stvorila u ove prve dvije doze. Da. Još jedno od pitanja je zapravo, šta ako je osoba imala COVID
i nakon toga je vakcinisana sa dvije doze vakcine. Da li je potrebno da primi tu treću dozu? Preporučeno je da se primi, ali ne mora se primiti u tom periodu od 6 mjeseci, mm-hmm. nego može sačekati do nekih godinu dana od bolovanja. Da. A ukoliko recimo osoba je primila dvije doze vakcina i onda je dobila COVID, šta je preporuka za te osobe kada je u pitanju treća doza, da li im je potrebna i evo, ako jesu, u kojem periodu da prime? Ovisno od kliničke slike, mi savjetujemo pacijentima koji su imali blažu kliničku sliku i ako imaju određeni broj antitijela da ne žure sa vakcinacijom, a mogu primiti u nekih 7 do 8 mjeseci poslije prebolovane bolesti, a ovi koji su imali težu kliničku sliku vjerovatno će stvoriti veća antitijela, tako da ni oni ne trebaju žuriti nekih 9 do 10 mjeseci nakon. Da. Kad ste spomenuli antitijela, da li znači neka je vaša preporuka možda da ipak prije te treće doze vakcine uradimo antitijela pa da vidimo u kakvom smo stanju? Pacijenti najčešće dođu pripremljeni, najčešće i urade taj titar antitijela i onda na osnovu toga mi odredimo kad bi trebali primiti i da li bi trebali primiti treću dozu vakcine. I evo za kraj razgovora, vaš savjet građanima koji se možda još uvijek iz nekog razloga dvoume, možda iz straha i svih tih nekih informacija do koje dolaze, zapravo šta biste im preporučili? Pacijenti najčešće dođu skeptični, dođu prepadnuti, jer čitaju svašta, vide svašta i to je u stvari najviše strah od nepoznatog. Da. Ali mislim da ih je više strah COVID-a, kada se, pogotovo ako se neko od članova porodice ili neko od njih susretni sa tom nekom teškom kliničkom slikom, onda jedva čekaju da prime vakcinu. Ja bih savjetovala i zamolila bi sve građane koji imaju bilo kakvu nedoumicu, bilo kakva pitanja, da dođu na jedan od punktova, porazgovaraju sa ljekarom, postave pitanja koja ih muče i da prime tu vakcinu, jer najčešće kad dođu da razgovaraju sa nama i desi se da prime vakcinu. Jer smatram da je to jedini, mislim svi mi zdravstveni radnici, smatram da je to jedini način da se prebrodi i da pobijedimo ovu pandemiju koja nas je snašla. Hvala mnogo za sve ove korisne informacije i želim mnogo uspjeha u radu. I da naravno, kako vrijeme odmiče, sve manje imate, da tako kažem, pacijenata oboljelih od COVID-a. Hvala vam na pozivu. Cijenjeni gledalci, naša gošća bila je doktorica Đana Atlić iz Doma zdravlja Tuzla.